Tokom protekle sedmice širom Bosne i Hercegovine evidentirano je povećanje broja oboljelih od bolesti sličnih gripi i akutnih respiratornih infekcija. Od komplikacija uzrokovanih gripom do sada je na teritoriji cijele države preminulo 4 osobe, dok je prema podacima Zavoda za javno zdravstvo Federacije zabilježen veći broj oboljelih od teških akutnih respiratornih infekcija i osoba koje su hospitalizirane u odnosu na isti period prošle godine. Također, navode iz ovog zavoda da je zabilježen 21 slučaj oboljelih od gripe virusa tipa A, kod 13 njih utvrđen je podtip H3N2, a kod 8 podtip H1N1. Kada je u pitanju Tuzlanski kanton, raspoloživi podaci ukazuju da je epidemiološka situacija za sada stabilna. Iz Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona kazali su da je primijećen blagi porast broja oboljelih, ali da situacija nije alarmantna. Prema podacima kojima raspolaže Zavod za javno zdravstvo TK, a na osnovu pristiglih prijava iz 13 domova zdravlja, možemo reći da se registruje blagi trend rasta broja oboljelih od gripe. Tako je, recimo, u periodu od oktobra do 20. januara 2019. godine ukupno prijavljeno 3590 ili slučajeva, to su bolesti slične gripi, te 8172 ARI slučaja, odnosno riječ o akutnim respiratornim infekcijama. Najveći broj oboljelih je u dobnoj skupini od 5 14 godina te 30 do 64 godine starosti. Na infektivnoj klinici UKC-a Tuzla trenutno leži 10 pacijenata sa dijagnozom gripe, dok su 3 pacijenta u težem stanju smještena na kliniku za anesteziju i reanimaciju UKC-a Tuzla. Obzirom da je prema dosadašnjim podacima broj oboljelih najčešće povećavao se krajem januara i početkom februara, teško je predvidjeti dalji tok širenja ove bolesti. Kad govorimo o hospitaliziranim pacijentima, prema podacima koje imamo sa UKC Tuzla, znači u ovom istom periodu, oktobar do 20. januara 2019. godine, odnosno možemo reći do današnjeg dana, da je na klinici za infektivne bolesti hospitalizirano 13 bolesnika pod dijagnozom sindroma influence. 3 pacijenta su se oporavila i vraćena su na kućno liječenje, znači otpuštena su kući, dok je trenutno gore 10 oboljelih pod dijagnozom sindroma influence. Također, još 3 pacijenta koja se nalaze u težem zdravstvenom stanju su smještena na kliniku za anesteziju i reanimaciju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Prema podacima kojima mi raspolažemo kad gledamo, kad pratimo kretanje gripa u prethodnih godina, zaočekivati je da će nam narednih nekoliko sedmica biti presudne za broj registrovanih oboljelih od gripe ili akutnih respiratornih infekcija. Zapravo, kad mi posmatramo one podatke u prethodnim godinama, nekako je najviše oboljelih bilo krajem januara i početkom februara, a u stvari gripa jeste oboljenje koje se javlja krajem jeseni, početkom zime. I tako nekako imamo, iz godine u godinu najviše oboljelih kraj januara, početak februara. Da li će se nama broj oboljelih drastično povećati, mislim, ne možemo znati, vidjet ćemo u svakom slučaju šta nas čeka. Simptomi gripe su visoka temperatura, jaka glavobolja, bolovi u cijelom tijelu kao i povraćanje, a stručnjaci upozoravaju da u ovakvim slučajevima treba potražiti ljekarsku pomoć. Najvažnija preventivna mjera je vakcinacija. Ove godine je u domove zdravlja na području TK distribuirano 5.500 doza kvadrivalentne vakcine protiv ovosezonske gripe, dok je domu zdravlja Lukavac isporučeno 545 doza, koje prema mišljenju ljekara nisu bile dostatne za sve zainteresovane za imunizaciju. Pored vakcinacije kao preventivne mjere, ljekari preporučuju izbjegavanje masovnih okupljanja, provjetravanje prostorija, izbjegavanje dužeg boravka u zatvorenom. Važno je unošenje i dovoljnih količina vitamina, naročito vitamina C, dovoljna količina tečnosti, redovan san, boravak na otvorenom, kao izbjegavanje zamaranja i potlađivanja. Tokom prošle sezone gripe u UKC-u Tuzla preminulo je 9 pacijenata koji su pored hroničnih oboljenja imali i komplikacije koje se mogu dovesti u vezu sa gripom. Početkom ove godine nema naznaka o većem broju oboljeli, ali sve daljnje prognoze su veoma neizvjesne.